Lavko Radojević i Damjanović. Na pivotu Poplazić, Dmitrović i prvi gol. 1-0. Stojiljković, da vidimo da li će sudije podići ruku. Dmitrović i 2-0 za reprezentaciju Srbije. Malo uz pomoć bloka, drugi gol za Dmitrović. Radović. Dmitrović, Stojiljković. Dmitrović. Dobra pozicija, 3 gola Marine Dmitrović. Taktičko iznenađenje. A sada Marina Dmitrović. Pogodak 4-4. Sva 4 gola za našu reprezentaciju. Dmitrović. Dmitrović. Željka Nikolić je otišla u ugao da bi što više raširila protivničku odbranu. Dmitrović kao iz topa. 6 pogodaka Marine Dmitrović do sada u toku celog prvenstva je šutirala samo 5 puta i postigla 2 gola, a sada 6 pogodaka za samo 13 minuta i 20 sekundi. Još opet duel Janković-Dmitrović, Jasmina Janković na golu holandske reprezentacije. I sjajna, Dmitrović postiže svoj 7. pogodak. Lekić pa Damjanović. Cvić. Dmitrović, Lekić, Dmitrović, to, tako se šutira, 8. gol neverovatne Marine Dmitrović.